Nakon jutrnje liturgije, sada već tradicionalno, organizovana je gradska litija u čast Svete Trojice, koja je krenula od crkve Svetog Đorđa i crkve Lazarice, prema spomeniku kosovskim junacima. Duhovi pedesetica ili Sveta Trojica praznik je Srpske pravoslavne crkve i slavi se tri dana i spada u najznačajnije hrišćanske praznike. Običaj je da se danas kuće i crkve ukrašavaju travom, cvećem i grančicama. Slava je grada Kraljeva, Kruševca, Požarevca, kao i nekih beogradskih opština. Također i Ministarstvo unutrašnjih poslova proslavlja praznik Svete Trojice. Liturgiji i litiji, pored vernika i sveštenstva, prisustvovao je i gradonačelnik Kruševca Ivan Manojlović sa svojim saradnicima. Thank you.